Let's go. Najava utakmica sa početkom u 10:15, teren broj 1, 2010. godište, Partizan Dračevo, tekstilac Plavi. Teren broj 2, 2011. godište, Budva Slogan. Teren broj 3, 2012. godište, Sopex Mornar. Teren broj 4, 2013. godište, Podgorica Slogan. Teren broj 5, 2013. godište, Budva Sloboda 2. Teren broj 6, 2013. godište, Berane Lugoš. Teren broj 7, 2013. godište, Sporting Barsa 2. Bravo, bravo, ajde. Bravo, Tomola za loptu, bravo. Druga, Megi, druga! Nemoj to raditi. Thank you.
duva vetar ka njima, šutirajte. Hoće pored njega. Stavite sad. Bravo sve, bravo za pas. Druga taza. Tu. Bravo, Renzo! Хорошо.
Ne
Bardzo makiewicy jest.